Na terenu Sportsko-rekreacionog centra Borac Paraćin danas je organizovano opštinsko školsko takmičenje u atletici za učenike osnovnih i srednjih škola. Ovaj sportski centar opravdao je ulogu dobrog domaćina za zaista impozantan broj učesnika manifestacije. Mi smo domaćini ove kao i svake godine u školsko takmičenje u atletici. Ovdje se trenutno održavaju trkačke discipline i bacanje vorteksa. Poželio bih svim učesnicima mnogo sreće. Mi smo uslovno obezbedili, a ovo i vreme da se poslužilo, tako da se nadamo da će sa proteći u najboljom redu. Deca su nastupila u više disciplina i kategorija, a njihov nastup pratili su brojna publika, roditelji, nastavnici i profesori fizičkog vaspitanja koji su evidentirali rezultate. Ne pamtim atletika da ima ovoliko prijavljenih igrača i takmičara. Od ove godine propozicije su malo izmenjene, a opet u cilju što većeg angažovanja dece. U prvom i drugom razredu osnovne škole je napravljen taj pomak, znači odvojili su tu kategoriju. Do sada su se učenici od prvog do četvrtog takmičili u jednoj kategoriji, što je izuzetno teško za ovu mlađu decu. Tako da je od ove godine propozicija takva da prvi i drugi razred čini kategoriju, treći, četvrti, peti, šesti, sedmi, osmi razred i srednja škola je ostala i dalje. Ono što je interesantno isto da se u tom prvom, drugom razredu i trećem i četvrtom razlikuju tri discipline. Znači imamo takmičenje na 60 metara, takmičenje u bacanju vorteksa i takmičenje u skoku dalje zore. Također za treći i četvrti razred. U petom i u šestom razredu još uvijek nemamo ekipnog takmičenja, takmiče se pojedinci. Također kategorije koje su i bile, da sada ne dužimo, već o tome znamo, znači sedmi i osmi razred i srednja škola imaju mogućnost takmičenja i kao ekipa i kao pojedinci. Aleksa Nikodijević, koje je godište? Sedam. Danas si trčao sa kojom generacijom? Šest. I osvojio si koje mesto? Treće. Kakvi su utisci? Dobro. Da li po prvi put učestvuješ na nekim ovakvim takmičenjima? Da. Koji si razred? Kakva je atmosfera vladala, da li je bilo puno dece, jaka konkurencija? Da. I kako si se ti osjećao? Da. Nije bilo treme? Da. Osim trkačkih disciplina koje su realizovane na borcu, na terenima osnovne škole Đura Jakšić zbog organizacije i propozicija takmičenja realizovane su još tri atletske discipline, bacanje kugle, skok u vis i skok u dalj.